Dobra Šinovića koji je ove sezone drugi trener od početka kada govorimo o Novom Pazaru. 10 utakmica za njega u Mozartbet Superligi. Ivanović, prati ga tu Suma, izuzetno se pozicionirao Suma. Ljajić, Sise, akcija Milojević, Šćepović, a pre toga pratimo slobodan udarac koji izvodi Adem Ljajić. Nije ovo bilo idealno da neko sa klupe Radničkog ili od igrača kragujevačke ekipe signalizira njihovom fudbaleru da ima igrača na leđima. Lep potez ovde Sume. Ljajić, ovo su situacije koje Adem voli. Ljajić, dobar dribling, povratna šansa je, tu je Karaklajić, dvojica igrača oko njega, brani se Radnik. Jovanović izuzetno je brz, njegov centar šut ne dolazi do zacrtane mete. Intervencija Fajda. Suma, Momčilović, Adem Ljajić, kombinuju oni i Suma. Ković je odbranio nekoliko izvanrednih situacija. Neće biti faula, pušteno na prednost, igao je do lopte Adem Ljajić. Njegova asistencija, Novi Pazar vodi. 14. minut na stadionu. Teren vrlo brzo, mladi Milan Aleksić. Pričat ćemo o momku koji je rođen 2005. godine. Da, evo tog problema, samo da ispratimo akciju Novog Pazara. Lazić, njegov centaršut, samo do Ristića. Pokupit će to Adem Ljajić. Karaklajić. Karaklajić, Obradović, šansa je, 2-0 je. Anan, Suma, Sise, Obradović, Suma, loše je ovo. Ponovo Karaklajić, čeka podršku Lazića na desnoj strani, pridružio se akciji Ljajić, Sise, evo sada Lazića. Lopta prema Momčiloviću. Čolović. Dva igrača Novog Pazara oko Čolovića. Je revnosan Suma uz podršku Ljajića. Oduzeli su loptu Čoloviću. Suma. Adem Ljajić. Ovde će biti faul u korist gostiju. Ponovo se oglasio Lazorio sa timom opstanak. Ljajić. Lepa lopta za Anana. Ovaj nije uspeo da zadrži. Da li može Radničić? Velika je šansa bila za Novi Pazar koji i dalje traje. Adem Ljajić, kako je samo lako i brzo mogao do hetrika. Obradović. Anan. Nema više prostora igračima kao što je Nemanja Trifunović. Milan Aleksić je bio s omladincima, a definitivno je Radnički sredina gde može znatno više da profitira u ovom trenutku i da dobije superligaške minute. Mogla da bude šesta od ukupno 15 takvih, što bi bio dobar statistički učinak za Pazar. Faul je nad Ananom. Imamo je Anan ispred njega, približava se i Adem Ljajić, međutim greši Čolović. Anan, Suma. Nije ovo bilo dobro od strane Sume, tu je primeti tokom prvog poluvremena mnogo više napada Radničkog, ide po toj desnoj strani, gde su Stefan Čolović i Jovanović. A sada sledi opasnost po Radnički. Obradović. Ljajić. Lopta na bok prema Laziću. Prati ga tamo Aleksić, podrža se, gradi ovde Obradović. To je taj profil igrača o kojem sam pričao. Izuzetno je snažan i korpulentan Obradović. Kakva asistencija Ljajića, Suma! Veliki promašaj Kapitelović. To je to. Svira kraj prvog poluvremena. Radnički ima 18 bodova uoči ove utakmice. Pobeda bi značila 21. osvojen bod i 6. mesto. Radnički, Anan, Sise, Fajed, Azemović, Lazić, Momčilović, Suma, Ljajić, Karaklajić i Obradović. Sa druge strane, ako govorimo o ekipi Radničkog iz Kragujevca, kon drugog polovremena, ali staćemo. Karaklajić, ovo je šansa za Pazar, dva igrača su u sredini. Ljajić,
Ljajić, jedan dobar potez, asistencija, Karaklajić, velika šansa, povratna, loša. Pokušava Glušević da dođe do lopte, a onda reaguje Mirković. Dobar Simović, ide lopta za Gluševića, nema adekvatnu podršku sa igraču. Simović, njegova lopta na stranu, Vidakov. Teško je po ovom terenu očigledno kontrolisati loptu, to je jasno. Ovog momenta start Nučilovića. Adem Ljajić. Tu je Karaklajić. Aran. Ljajić. Čeka Ljajić na vreme, dodavanje za Arana. Da sada nema ofsajda Ljajić. Jovanović. Jovanović pokušava da prođe pored Adema Ljajića, aut je za Radnički. Dugačko dodavanje iz auta. Arana i to deluje dobro, Ljajić. I dalje Adem Ljajić. Nije mogao više od ovoga, mori se tu Obradović. Pada, neće dobiti prekršaj. Adem Ljajić. Ponovo dobri potez igrača. Novi centaršut. Dugoletita lopta. Evo možda šanse. Evo prilike za udarac. Brane se fudbaleri Novog Pazara. Povukao je kontru sa Iduba Suma. Iza leđa mu prolazi Ljajić. U prostoru trčava Karaklajić. Ljajić. Dupli pas njega i Sume. Greška sa Idube Sume. Ali će lopta biti ponovo kod Adema Ljajića. Suma, evo sada šanse. Zicer, Suma, gol je! 0-3 je u... Bogdanovski. Adem Ljajić. Anan. Ponovo Ljajić. Odlična lopta u prostor. Bogdanovski. Njegova povratna. Karaklajić. Čeka podršku sa igrača. Dobije ponovo vidu Ljajića. Kombinuju on i Karaklajić. Momčilović. Sise. Fajt. Još jednom Ljajić, pa Karaklajić, pobegla mu je lopta. Sada je u preostalom vremenu za igranje ove utakmice 16. kola. Karaklajić. Nova greška, asistencija, Ljajić je povukao loptu. Ljajić, Ljajić, pored gola. Želeo je atraktiv. Još jedna dubinska lopta Simovića, meta je bio Činedu. Reakcija Lazića. Čilović, pa Ljajić. Aran. Opo je ritam utakmice, kako je se i Duba Suma postigao taj gol za 3-0. Karaklajić. Adem Ljajić. Sise. Lepa kombinacija. Ljajić je sam na sredini terena, desno je Lazić. Bogdanovski u sredini. Ljajić se opredelio za Anana. Neće se dožuriti Milan Aleksić. Bevis, on je sada prešao na desnu stranu, ali je vrlo brzo pogrešio. Izvanredan posao je danas i u defanzivi odradio Adem Ljajić. Ne samo u onom ofanzivnom delu, gde je došao do dve kojima slavi, odnosno u kojima je došao do pobede. Imao je tri u nizu duela Novi Pazar, ali pobeda nerešeno, pa pobeda. Tako da će ovo biti zaista prvi put da nije smeo da se poigrava, da vraća loptu nazad, s obzirom na to da je izašao napred Džofri Činedu. Ljajić. Otišli potez igrača Novog Pazara. Ponovo ima dobru situaciju. Pazar, Karaklajić je levo, Uroš Lazić u sredini. Ić i dalje Karaklajić. Prati ga tu Antoni. Ljajić. Traži prostor za centaršut. Kraju će loptu pokupiti Bogdanovski. Svemu onome što očekuje i jedne i druge, već u narednom kolu Novi Pazar, ponavljam, pred praznim tribinama, bit će domaćin na ekipi Javor Matisa, samo da ispratimo. Nije uspio da zadrži loptu, tu je Sise, Momčilović.
Aleksić. Biće novi aut za Radnički. 15 minuta. Bevis. Bevis, da li je bilo igre rukom? E pa sada je problem i što sneg zaista otežava i vidljivost na terenu. Ne možemo da sudimo nečemu što je teško videti iz ovog ugla. Ljajić. Čirjak. Feđa Dudić, četiri promene napravio je Dobrašinović. Koliko je ovo bilo slabo i otvara se ponovo prostor za bržu igru Novog Pazara. Ovo je situacija 3 na 3, lopta ide na bok, povukao je tamo Anan, prati ga Bevis, u sredini je Lazić, Adem Ljajić, Milojević, Slove, Čirjak, Ljajić. Ide lopta na kola, ulazi u taj niz teških duela. Ono što može više da brine Novi Radnički činjenica da ovde Adem Ljajić ima veliku šansu za 4-0. Ljajić, prati ga Antoni, Ljajić! Koliko je samo ovo bilo rutinski od strane Adema Ljajića. Dve asistencije, onda i pogodak Adema Ljajića, 4-0 vodi Novi Pazar. Odlična partija koju je pružio nekadašnji reprezentativac Srbije, 32-godišnji Adem Ljajić. Drugi gol u dresu Novog Pazara nakon što je pogrodio protiv Kruševačkog Napretka. Kako je samo lepo otvorio stopalo.